Tri ruska lovca MiG-31 sletela su na aerodrom Čkalovsk kod Kaliningrada. Prebacivanje borbenih aviona izvršeno je u okviru dodatnih mera strateškog odvraćanja. MiG-ovi koji su stupili na 24-časovno borbeno dežurstvo nose najnovije ruske hipersonične aerobalističke rakete Kinžal, 10 puta brže od brzine zvuka i nevidljiv je za sisteme protivraketne odbrane. Sada će se sa aerodroma u Kaliningradu sve mete približiti, sve do La Manša i do periferije Atlantskog okeana, saopštio je ruski vojni resor, a prenosi gazeta RU. Zauzvrat litvanski ministar odbrane Arvydas Anušauskas smatra da preraspoređivanje ruskih lovaca MiG-31 sa raketama Kinžal neće uticati na vojni balans na Baltiku i da neće postati pretnja zapadnim zemljama, rekao je Anušauskas. Sa druge strane, poljska gazeta Wyborcza objavila je uvodnik u kojem se govori o zabrinutosti poljske vlade oko transfera boraca. Publikacija je citirala nekoliko izvora sa visokog nivoa. Inače, u Kaliningradskoj oblasti tri lovca MiG-31 sa takvim projektilima na brodu biće moćno sredstvo odvraćanja za brodove NATO-a, koji se više potvrđuju u svoje prisustvo u Baltičkom moru. MiG-31 takođe služi na severu i kontroliše obalu Arktičkog okeana. Tako je uz pomoć Kinđala moguće kontrolisati situaciju u Baltičkom moru i držati na vidiku čak i razarače i udarne grupe nosača aviona, zaključuju vojni eksperti, prenosi Kurir RS.